Predstavnici lokalnih i regionalnih medija još jednom su odlučili da, kako kažu, upozore na loša rešenja u setu medijskih zakona i ukažu da vlada potpuna konfuzija. Sa skupa koji su organizovali Kragujevačka inicijativa, Koalicija zaposlenih u medijima i Sindikat novinara Srbije, poručeno je da se zbog ozbiljnih propusta iz procedure povuku sva tri zakona. Najčešće je pominjana odredba da država ne može biti osnivač medija, nije, objašnjavaju, garancija da će mediji biti nezavisni. Sada je svima jasno da je medijska reforma u ćorsokaku ono o čemu mi govorimo zaista mesecima. Juče sam video divan naslov na nacionalnim medijima: Radio televizija Vojvodine mora da opstane zbog svog značaja za Novi Sad i Vojvodinu. Mi delimo to mišljenje, ali takođe mislimo da i mediji u Kragujevcu, Nišu i ostalim gradovima moraju da opstanu zbog značaja za te gradove. Mi mesecima imamo jednu potpuno zloupotrebu nacionalne elektronske frekvencije i politički obračun vlasnika te frekvencije sa svojim neistomišljenicima, pred činjenicom da mi imamo nekoliko gradova u Srbiji, to se možda u Beogradu ne zna, gde su gradonačelnici, pripadnici jedne političke partije i vlasnici glavnih elektronskih medija. Znači, mi ni jednog trenutka ne smatramo da bi trebalo da budemo povlašćeni u odnosu na privatne medije, već da bi trebalo da se stvore jednaki uslovi za sve i da se mediji u Srbiji konačno dele na dobre i loše, na one koji pokušavaju da budu objektivni, na one koji zaista promovišu javni interes, a ne da imamo političku kontrolu pod parolom zaštite privatnih medija ili pod parolom izlaska države iz medija. Pravo možemo da sumnjamo da je nova radna grupa sastavljena samo od onih podobnih članova koji treba da štite interese jedne interesne grupe, a ta interesna grupa su vlasnici privatnih medija. I svi ovi zakoni koji se donose, kako se predviđaju, su usmereni u zaštiti i ostvarenju interesa te jedne interesne grupe. Nemamo ništa protiv da se finansiranje regionalnih javnih servisa definiše zakonom da ono bude nezavisno od dnevno-političkog uticaja lokalnih samouprava, ali ako je glavni argument u gašenju javnih preduzeća koji se sad bave regionalnim i lokalnim javnim informisanjem, finansiranje iz budžeta, a s druge strane imamo zakon koji predviđa finansiranje nacionalnog javnog servisa iz budžeta, onda je to jedan paradoks. Znači li to da su oni manje imuni na uticaj države, koja ima mnogo veće poluge sistema vlasti na republičkom nivou nego na lokalnom nivou, pa oni će se odupreti, znači, političkom uticaju, a mi na lokalu nećemo moći. Znači, bit će poseban kanal za regionalno javno informisanje, gde će 2 do 3 sata imati svaki region prostor za emitovanje svog programa u lokalu, i to ne bi bilo sporno da glavni odgovorni urednici, odnosno glavni odgovorni urednik tog lokalnog i regionalnog informisanja nije u Beogradu, u nacionalnom servisu. Pa znači li to da se ovim zakonom samo želi da se preko nacionalnog javnog servisa koji će biti finansiran iz budžeta ostvari kompletna dominacija i kompletna kontrola medijske scene Srbije? Sindikat novinara ima stav da država u ovom trenutku pod ovakvim okolnostima ne treba da se povuče iz medija, imajući u vidu katastrofalne rezultate privatizacije. Mi svi ovde vrlo dobro znamo da su medije kupovali lokalni tajkuni, predsednici partija ili njihove porodice ili kumovi, prijatelji, svejedno, za ostvarivanje svojih ličnih interesa. U privatnim medijima plate su male, minimalne, neredovne, ne uplaćuju se doprinosi, svejedno. Novinari se ne organizuju u sindikate, što govori o ogromnom strahu zaposlenih u medijima. Tamo gde caruju strah, siromaštvo i korupcija, nema slobode medija i nema slobodnog društva, i to mi svi vrlo dobro znamo. Srbiji preti tajkunizacija i tabloidizacija. Ukoliko se država povuče iz medija, opet ponavljam, u ovakvim okolnostima, 5000 ljudi će ostati bez posla. Ali ono što je najstrašnije u svemu tome, javnost će biti uskraćena za profesionalno informisanje.
Koaliciji zaposlenih i Studiju B nikada nije odgovoreno na primedbe koje su dostavljene Ministarstvu kulture, a tiču se Zakona o javnom informisanju. Predstavnici sindikata Studija B podsjećaju da je dvomilionskom Beogradu potreban gradski medij, čiji je opstanak neizvestan ukoliko se usvoji ovakav paket medijskih zakona. Također je poznato da predstavnicima koalicije zaposlenih u medijima i predstavnicima Studija B nije omogućeno prisustvo na zasedanju radne grupe čak ni u svojstvu posmatrača. Do današnjeg dana nije nam odgovoreno na primedbe koje smo uredno dostavili, a tiču se krovnog zakona, Zakona o informisanju. Sudbina tog krovnog zakona je nepoznata, ne zna se u kojoj fazi se nalazi nacrt, iako je javna rasprava završena još u martu, a javnost još uvek nije upoznata sa njegovom konačnom sadržinom. U međuvremenu član radne grupe, ugledni profesor prava Vladimir Vodinelić podnosi ostavku, u javnost iznosi činjenice na koje smo mi ukazivali od samog početka. Čak i NUNS se ograđuju od najnovijih nacrta medijskih zakona, iako su imali svoje predstavnike u radnoj grupi, a kao epilog na sajtu ministarstva pojavljuju se nacrti zakona o elektronskim medijima i o javnim servisima, iza kojih nikome nije jasno ko zapravo stoji. Dodatnu konfuziju u ceo ovaj proces unose poslednja dešavanja. Naime, gospodin Gajin iz radne grupe juče izjavljuje je da Ministarstvo kulture povlači objavljeni nacrt zakona o elektronskim medijima i da formira novu radnu grupu. To je međutim i dalje neizvesno s obzirom na oprečne izjave iz ministarstva i na činjenicu da nacrt zakona o javnim servisima i dalje nije povučen sa sajta ministarstva. A da sve bude još interesantnije, ulozi nezavisnog eksperta u novoj radnoj grupi opet se pojavljuje advokat televizije B92. Zaista nekome koji je apsolutno u ovoj materiji, ko prati celu ovu priču od početka, teško da može da bude jasno šta se zapravo sad posle svega dešava, ko objavljuje nacrte, ko ih povlači, ko su članovi radne grupe i u čijem je zapravo sve ovo interesu. Što se tiče novih nacrta koji su objavljeni na sajtu, oni su naravno protivustavni, između ostalog zbog toga što u članu 80 u Zakonu o elektronskim medijima je predviđeno da mediji čiji su osnivači lokalne samouprave po isticanju roka dozvole za emitovanje više ne mogu biti imaoci dozvola za emitovanje. To znači predviđeno je eksplicitno gašenje tih medija, iako je dozvoljeno samim Ustavom Srbije da lokalne samouprave budu osnivači medija. Privatizacija medija kao uslov evropskih integracija, privatizacija medija kao zahtev evropskih komisija i tako dalje. Usput se u toj mantri provlače i neke neistine i to smo čuli malo pre kako ne može, nema regionalnih servisa u Evropi, kako država ne može biti učesnik u medijima i tako dalje. Ima i tekako primjera. Od privatizacije medija srpskih, pa ja ne znam, niko to nije računao verovatno, ali daj Bože da bi moglo da se skupi za koliko vredi jedan prosečan fudbalski klub u ovoj našoj Jelen ligi, kako god da je prosečna. Svi znate odlično, možda i ne da treba da objašnjavam kako ide i kako se vrši privatizacija medija u Srbiji, kako se vršila i kako će se vršiti ukoliko prođe ovi medijski zakoni. Vrlo jednostavno, vrlo lako. Znači, zainteresovano lice prvo pogleda imali taj medij nekretnine. Jer njega samo to zanima. On ne gleda ni programsku šemu, ne gleda ni stanje opreme, tehnike i tako dalje, kadrovsku strukturu tog medija. Ukoliko ima nekretnine, ukoliko ima nešto što može da se proda, on će to kupiti. Posle toga izigraće se, ljudi vole malo da se igraju novinarstvo, pa par godina se igra novinarstvo i tako dalje, kad mu dosadi, on otpusti zaposlene i uglavnom te nekretnine pretvori u poslovni prostor. I to je priča u bar 80% do sadašnjih privatizacija u Srbiji. Stojim za svake ove reči. Ukoliko stvarno želimo da imamo nezavisne medije, oni moraju biti finansijski nezavisni, odnosno finansijski stabilno finansirani redovno i samo tako mogu da budu nezavisni. Jer svaki ugovor koji ja kao direktor ili ja mislim da i vlasnici privatnih medija koji potpišu, svaki taj ugovor, koliko god bio on veliki ili mali, udaljava taj medij od nezavisnosti. A zašto bi postojao nacionalni i regionalni servis? A zašto onda nema pravo da postoji lokalni? Čemu je razlika lokalni i regionalni servis s tim što postoji ta volja građana? Ova forma da se drugi program deli na po 2-3 sata regionalnih programa je potpuno besmislen. To je primenjeno u Rumuniji, ja to znam, ali tamo nikada nisu postojale regionalne televizije. Treba ceniti i bogatstvo Srbije što su 90. godina naročito ojačali lokalni i regionalni
servisi, elektronski mediji koji se zna šta su uradili tada. Zašto svi mi sumnjamo u dobru nameru onih koji žele ubrzanu i hitnu privatizaciju lokalnih i regionalnih medija? Evo, postavljam vam jedno logično pitanje. Da li mislite da u nekoliko meseci može da postoji toliki broj investitora koji bi uložio u medije, 60-ak medija koji bi se odjednom našli na tržištu u vreme najveće ekonomske krize? Ja to zaista mislim da je nemoguće, ali mi smo kao Kragujevačka inicijativa, Sindikat novinara Srbije i Koalicija zaposlenih u medijima formulisali i neke zaključke koje ću vam sada na kraju pročitati. Pod 1. Zahtevamo povlačenje sva tri nacrta zakona iz procedure, radi se naravno o medijskim zakonima, jer su rađeni u nedemokratskoj atmosferi uz ozbiljne proceduralne propuste bez predstavnika zaposlenih. Drugi zahtev je da novi ministar kulture i informisanja formira novu radnu grupu u kojoj će biti predstavnici svih zainteresovanih strana. Ukoliko se naši zahtevi ne ispune, organizovat ćemo potpisivanje peticije na nivou cele Srbije i pozvat ćemo sugrađane da podrže naše zahteve. Koalicija zaposlenih u medijima i Sindikat novinara Srbije umeđu vremenu su, kako kažu, došli do saznanja da bi pojedini članovi radne grupe mogli da budu u sukobu interesa, odnosno da bi njihov privatni interes mogao da utiče na vršenje njihovih funkcija u radnoj grupi. Zbog toga će, kako najavljuju, podneti inicijativu za pokretanje postupka pred Republičkim odborom za rešavanje sukoba interesa.